Pod predsjedništvom zamjenika predsjednika opštine Dušana Milićeva održana je 62. sednica opštinskog veća na kojoj je razmatrano više aktuelnih pitanja iz rada lokalne samouprave. Članovi veća razmatrali su i utvrdili predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu za ovu godinu, a ove izmene urađene su zbog namenskih sredstava iz 2011. godine za povećanje ličnih dohodaka radnika opštinske uprave u skladu sa uredbom Vlade Republike Srbije. Naime, lična primanja nisu povećana u posljednjih više od 5 godina, a ovom uredbom omogućeno je usklađivanje za radnike opštinske uprave. Na sednici je doneta i odluka o eksternoj reviziji budžeta za proteklu godinu, a utvrđen je i program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine za ovu godinu. Članovi veća razmatrali su i program rada Kulturno-prosvetne zajednice za ovu godinu, a uz primjedbe koje se odnose na tačno definisanje određenih manifestacija, prihvaćen je ovaj program. Na sednici su razmatrani i program javnih preduzeća Razvoj i EKOS za ovu godinu, u okviru kojih je predviđeno veće angažovanje ovih subjekata na realizaciji zadataka u oblasti vodosnabdevanja, lokalne putne privrede, stambeno-komunalnih poslova i energetike. Data je i saglasnost na program rada biblioteke Branko Radičević, čija je direktorka obrazložila planirane aktivnosti u okviru kojih će biti dosta novih sadržaja, ove inače jedne od najboljih biblioteka u Srbiji. Na dnevnom redu opštinskog veća bile su i izveštaj o radu kao i program rada Centra za socijalni rad kao i program rada turističke organizacije. Data je i saglasnost na izveštaj o radu i program rada Sportskog saveza opštine Žitište. Članovi veća su razmatrali i posle konkretnih sugestija dali saglasnost i na sektorski plan ruralnog razvoja opštine Žitište za narednih 10 godina koji je ova lokalna samouprava izradila u saradnji sa Regionalnim centrom za razvoj Banata, a dokument je od izuzetne važnosti jer predviđa niz konkretnih aktivnosti na daljem razvoju ove sredine.